Želim posebno da skrenem pažnju na našu investiciju koju smo realizovali na imanju Kozara u Banatskom Velikom selu. U ovom trenutku završavamo dva sistema koja će pokriti 465 hektara i doprineti da na ovom imanju u budućnosti ostvarimo još bolje rezultate. Potreba za navodnjavanjem generalno postoji decenijama. Svi znamo u kakvom trenutno meteorološkom okruženju živimo, da su pred nama izuzetno vreli periodi i da to direktno utiče na prinose koji se ostvaruju. I ovde je zaista prilika da na neki način istaknem da smo u svemu tome imali razumevanje i izuzetnu saradnju od preduzeća Vode Vojvodine. I zašto naglašavamo ovu investiciju? Procena je da se u Srbiji od 3,6 miliona hektara obradivih površina zaliva manje od 4%. Odnosno da na 4% površina postoje sistemi za navodnjavanje, a da samo na polovini toga su oni u funkciji. Ako si ima u vidu da je prosek u Evropi negde oko 17%, onda je jasno koliko Srbija i u tom segmentu zaostaje na neki način u odnosu na zemlje iz okruženja.